Imao sam prilike biti dio službene delegacije Europskog parlamenta u Indiji, u gradovima Delhiju i Mumbaju. Motiv delegacije bilo je ubrzavanje sklapanja trgovačkog sporazuma. Naime, ako putujete u Indiju, ostavite sve predrasude doma, jer Indija je zemlja koja se razvija brzinom svjetlosti i to po svom modelu. Ne slijede američki tržišni fundamentalizam, niti kineski državni. Ministar vanjskih poslova Jaishankar i ministar trgovine i industrije Goyal, s kojima smo imali prilike diskutirati, moram primijetiti, najsposobniji su pripadnici izvršne vlasti s kojima sam ikad imao prilike diskutirati. Znaju točno što žele, jako dobro to brane i ne podilaze nikome. U zadnjih 15 godina rezultati Indije su impresivni, te je 400 milijuna stanovnika izvučeno iz ekstremnog siromaštva. Iako bi Brisel to htio, Indijci se neće odreći svojih stavova po pitanju fosilnih goriva i vanjske politike. Trebaju svu energiju koju mogu dobiti, i obnovljivu i neobnovljivu, i ne namjeravaju usporiti svoj razvoj i bolji život svog stanovništva od 1,4 milijarde ljudi. Iako bi to Brisel htio, Indijci se neće odreći velikog prijateljstva i partnerstva sa Ruskom federacijom, koja im je jako pomogla tijekom desetljeća sukoba s Pakistanom. Sankcija neće biti nikad. Tu se Delhi i Europa razilaze i zato neće biti trgovačkog sporazuma. Kiitokset.